9.7. smo imali na tom stranicu gdje je donešeno rješenje o uvećanju populacije u cilju održavanja manifestacije jedinja jada i rješenje o predsjednom rješenju o uvećanju javnog vremena u sredskog objekta najpopularnog financiranje programa od javnog interesa koji se realizuje preko nevladinih organizacija za mjesto zajedno su gnjeva za sufinansiranje projekta i družba Slavba u Pirotskom kraju. 22.7. rješenje o upotrebi sredstva tekuće budžetske rezerve, isplata novčanih kazni i penala po rješenju suda. 25.7. rješenje o uvećanju apropriacije naknade za socijalnu zaštitu iz budžeta za kupovinu seoskih. Mislim da smo ono budžetu, odnosno prvi prelog koji smo imali u aprilu mjesecu. Budžet je usvojen na iznosu 2.856.000.000. Današnjim predlogom odluke dajemo visinu prihode i primanja, odnosno rashode izdataka u iznosu 3.107.228.330 dinara, odnosno imamo uvećanje budžeta za 8.78%. Razlog uvećanja budžeta je svakako odlična naplata prihodne strane za prva 8 mjeseca ove godine, da ukupno povećanje prihoda i primanja zajedno sa transferima i donacijama iznosi 250.949.000 dinara. Kod prihoda ja bih izdvojila veće uvećanja, to je svakako najizdašniji prihod u budžetu grada Pirota, to je porez na zarade koji se povećava za 100 miliona od 1.240.000 na 1.300.000. Nadograditi sadržaj koji će imati i tobogan, odnosno da će u delu prostora biti jako plaka. Mi smo dobili veliku pomoć ministarstva za turizam, očekujemo čak i da naravno konkursu da dobijemo takođe drugu, tranšu drugu pomoć, ali za sada ne bi kasnili u dinamici, jer očekujemo martovski konkurs, onda će sigurno realizacija biti tek tamo 2026. ne bi kasnili u dinamici, onda smo rešili da preuzmemo rizik, pa finansiramo razliku do ukupne cene Aqua Parka mi, u nadi da ćemo u martu dobiti drugu tranšu, kao što je bilo razlog. Ono što je dobro, uvek, i to uvek i pričamo mi na našim kolegijama, da imamo pomoć od donatora, od Evropske unije. Pojem je propisano da opština, odnosno grad, može da utvrdi i druga prava, veća bi prava, prava da živimo i zakonom i povoljnije uslove za njihovo stajkuće. U nadležnosti grada Pirota između ostalog obavljanje povereni poslova, nadležno ministarstvo za ove oblasti, praćenje i primjenje zakonskih propisa i usklađivanje lokalnih propisa sa Republikom. Donošenjem novog zakona o finansijskoj podršci porodice sa decom propisana su i pojedina nova prava i veća finansijska izdvajanja sa nivoa Republike za postojeće prava. Samim tim grad Pirot je dobio mogućnost da ovom odlukom predvidi nove mere, predefiniše postojeće mere i još više unapredi oblast podrške porodice sa decom, tako da se potrebe naše lokalne zajednice. Krajem 2022. godine obrazovan je Savet za populacionu politiku grada Pirota i od formiranja Savet aktivno radi na praćenje stanja kvaliteta, unapređenje populacione politike, Savet aktivno radi na analizi učinka postojećih mera i na donošenju mladih potrebe i specifične potrebe mladih u Pirotu. Pravni osnov za donošenje strategije za mladi i akcionog plana za njegovo sprovođenje predstavlja Zakon o planskom sistemu Republike Srbije, Zakon o mladima i uredba o metodologiji upravljanja javnim politikama, analizi efekta javnih politika i propisa, sadržaju pojedinačnih primjena zone zaštite autoputa. Na prvi pogled, najveća izmena je ukidanje trase pruge za vozove velikih brzina i lokacije železničke stanice za ove vozove, što je bilo predviđeno još od 2004. tadašnjim generalnim planom na osnovu uslova tadašnjeg preduzeća Železnice Srbije. Znači kupac, on ugovorom prebacuje na to planu, onda to plan se prebacuje gradu, a grad onda skupština grada poverava tu, daje na korišćenje tu opremu. Predlog je to plan da se direktno, znači ugovorom i odnosom, veže da kupac preda opremu gradu, a onda grad na korišćenje da da odlukom na korišćenje da da to planu.
imamo 50